Put oslobođenja, put povjerenja. Dobar dan, poštovani gledalci. Najbolja bosansko-hercegovačka džudistkinja Larisa Cerić osvojila je zlatnu medalju na Grand Slamu u Rusiji. U finalu je pobijedila brazilsku predstavnicu Mariju Suelen Alteman, četvorostruku osvajačicu zlatne medalje na Grand Slamu i dvostruku svjetsku viceprvakinju. Ovo je prvi Grand Slam zlato za Larisu u njenoj dosadašnjoj karijeri, kao i prvo najsjajnije odličje za našu zemlju. Zahvaljujući ovoj medalji, Larisa će dobiti novih 1000 bodova na svjetskoj rang listi. Poplave ponovo prijete Bosni i Hercegovini. Trenutno je najkritičnije stanje u Krajini. Vodostaj Une u porastu je na svim mjernim mjestima. 50 kuća je poplavljeno u Prijedoru, a kritično je i u okolini Banja Luke i Gradišci. Zbog izljevanja Une uprekiduje saobraćaj na lokalnim putevima i povećana je opasnost od odrona zemlje ili kamenja. Nivo vode je u porastu. Djeca nam ne idu u školu već 10 dana zbog ovih nepogoda vremenski. Ne znam šta misli naša vlada, da li će ikad postati mogućnost za most u ovim predjelima mjesne zajednice Pokoj. Ali iz Ogiću voda je došla do same kuće. Svake godine isti problemi. Nakon obilnih padavina kiša dođe do kuće i do štale. Nema, brate, nitko pita, nitko dolazi, da vam iskreno kažem. Bilo je prošli, sve kao prije, bilo je gradonačelnik, samo prošlo kako prošlo, tako i došlo, tako i otišlo. Svake godine mi moramo iseljavati do njih kad kuće, nit nam ko dolazi pomoći, namještaj sa vode. Voda se penje do 2-3 metra. Vodostaj Vrbasa u Delibašinom selu kod Banja Luke u porastu, ali još uvijek ispod kote redovne odbrane od poplave. U Prijedoru je poplavljeno 50 kuća. Od izlivanja strahuju i u opštini Srbac. Sava je nabujala, ona sprečava ulijevanje Vrbasa i onda Vrbas pored svoje moći potencijala odbočen je od Save, tako da se ovo nizvodno, vidite, prelijeva, plavi. Nadležne institucije zbog najavljenih obilnih padavina u naredna 3 dana upozoravaju građane koji žive uz vodotokove i bujične potoke na mogućnost njihovog izlivanja i pozivaju ih na oprez i pripravnost. Ministar sigurnosti Bosne i Hercegovine Dragan Mektić izjavio je da niko nema pristup povjerljivim informacijama koje su pod oznakom tajnosti. Ko postupi protivno zakonu o zaštiti tajnih podataka čini krivično djelo i ko voli nek izvoli, poručio je Mektić. Za sutra je zakazana hitna sjednica Vlade Federacije. Na dnevnom redu trebao bi se konačno naći program isplate poticaja poljoprivrednicima za 3. kvartal prošle godine koji je resorno ministarstvo uputilo u proceduru prije više od mjesec dana. Radi se o 11,5 miliona maraka koliko država duguje mljekarima i ovčarima već skoro 9 mjeseci. Radi se o sredstvima koje su spremne za isplatu i čekaju samo da program bude usvojen na vladi, podsjećaju iz Udruženja poljoprivrednika Federacije. Želimo unaprijed obavijestiti sve ministre da ćemo sve one koji ne dođu na sjednicu smatrati neprijateljima poljoprivrede. Nas ne zanima ni politika, ni kadrovska rješenja u federalnim institucijama, mi samo želimo ono što nam pripada, poručuju iz Udruženja. 5 godina rada vlade i mandata premijerke Željke Cvijanović obilježili su kriminalne afere u kojima je izgubljeno nekoliko stotina miliona maraka, navode iz Ekonomskog savjeta Partije demokratskog progresa. Propale su čak 3 banke gdje je trajno izgubljeno 400 miliona maraka javnih institucija i javnih preduzeća, propale su robne rezerve kao i mnoga preduzeća povezana sa vladom Republike Srpske. Rezultat je beznađe i masovan odlazak mladih, poručuju iz PDP-a. Ono što je činjenica jeste da je bruto domaći proizvod po glavi stanovnika najniži u regionu, niži je nego u federaciji za značajnih 7%. Činjenica je da su penzije najniže u regionu. Jedino što je u mandatu ove vlasti raslo jeste javni dug i jesu poreska opterećenja. Ova vlada je izvor političke korupcije i svake druge korupcije koja jeste osnovna kočnica nekom značajnijem ekonomskom napretku. Ovo više nije odlazak na privremeni rad i boravak u inostranstvu, ovo je bukvalno egzodus radno i reproduktivno sposobnog stanovništva iz Republike Srpske. Vrlo brzo, za par godina, ovdje neće
ostati niko da zakuca ekser, previje ranu ili da nam ispeče hljeb. To je rezultat rada ove vlade Republike Srpske. Evropska pravna stečevina protiv sovjetskog koncepta konstitutivnosti bila je tema ovo nedjeljne sesije nezavisnih intelektualaca Kruga 99. Istaknuto je kako termin konstitutivni, koji se koristi u Bosni i Hercegovini, svoje korijene vuče iz sovjetskih ustavnih rješenja i pogrešno se tumači od bosansko-hercegovačkih političkih elita. U literaturi termin konstitutivni možete pronaći u sovjetskim ustavnim rješenjima dok je Sovjetski savez postojao kao država, tvrdi Slaven Kovačević. Posmatrajući kako ga domaće političke elite tumače, moguće je uočiti određeni stepen sličnosti. Ako je termin konstitutivni izveden iz totalitarnih režima, onda se moramo sa pravom pitati da li oni koji se zalažu za pod navodnicima jednakopravnost konstitutivnih naroda također ovdje žele plasirati totalitarne ideje. Kada je riječ o terminu konstitutivni, Kovačević navodi da se prema mišljenju političkih elita izvlači iz Ustava Bosne i Hercegovine. Dodaje da Ustav Bosne i Hercegovine ima svoju službenu verziju isključivo na engleskom jeziku, jer ne postoji službeni prijevod, te da se tu spominje termin konstituentni. Termin konstituentni nije sinonim terminu konstitutivni. U pravnom smislu to su dva različita pojma. Čak termin konstitutivni nećete naći u pravnoj praksi, ali konstituentni hoćete. I on nam znači da je to sastojak ili dio cjeline. Lada Sadiković, profesorica ustavnog prava, napomenula je da je Bosna i Hercegovina i dalje strana ugovornica općeg okvirnog sporazuma za mir, što znači da je on još uvijek na snazi. Pozvala se na aneks 4 Ustava Bosne i Hercegovine, te istakla ono što bi moglo potpomoći put Bosne i Hercegovine ka euroatlantskim integracijama. Obzirom evo da je Bosna i Hercegovina još uvijek u fazi implementacije mirovnog sporazuma sa svim elementima, odnosno instrumentima za obezbjeđivanje mira, pozivam sve aktere u ovom trenutačnom procesu da preuzmu svoje uloge. Kada je riječ o Bosni i Hercegovini i njenom odnosu prema evropsko-pravnoj stečevini, istaknuto je da se u pregovaračkom poglavlju 23 navodi da sve zemlje kandidati moraju obezbijediti sva ona osnovna građanska ljudska prava na individualnom nivou. Profesorica Sadiković naglasila je da vlast Bosne i Hercegovine mora izvršiti sve ono što je neophodno u cilju ojačavanja države, ispunjavanja međunarodnih obaveza i ostvarivanja evropskog puta. U Sarajevu je obilježen Svjetski dan bubrega. Udruženje dijaliziranih i transplantiranih bolesnika zajedno sa donorskim mrežama kantona Sarajevo i Bosne i Hercegovine ističu da se u našoj zemlji više bavi posljedicom nego sprečavanjem bubrežnih oboljenja. Ukazali su i na važnost doniranja organa i potpisivanja donorskih kartica, jer je transplantacija jedini spas za bubrežne bolesnike. Mevludin Durić obolio je još u ratu, a prvi put na dijalizu otišao je prije 16 godina. Nadao se novom životu nakon transplantacije, ali opet je na dijalizi već nekoliko godina. Nedostatak lijekova predstavlja najveći problem. Dijalizirao sam se 3 godine kada mi je sestra dala 2005. bubreg i koji je radio 9 godina. Nakon 9 godina je stao i sad od 2014. do dan danas idem opet na dijalizu. Eto, borimo se sa dijalizom i patnjama na dijalizi. Prema novom zakonu, potencijalni donori organa su svi oni koji se za života ne izjasne drugačije. Zakon propisuje da saglasnost nakon smrti moraju dati i članovi najuže porodice, što predstavlja problem ovog zakona. Ismail Kurtović na dijalizi je 5 godina. Provedba zakona pomogla bi mu da dobije bubreg i počne normalno da živi. No u Bosni i Hercegovini od usvajanja zakona izvršene su 2 transplantacije. Čekati transplantaciju je veoma teško. Mi se uvijek nadamo da će se nešto dogoditi. Ja sam stvarno na listi ovdje i čekam transplantaciju preko otvorene mreže u Nici. Međutim, krvna grupa mi je teška, RH negativan i teško se dolazi do toga bubrega, pošto nemam živog donera trenutno. Mihneta Lojo, majka i kćerke koja je 7 godina na dijalizi, uskoro će i ona postati donor bubrega svojoj kćerci. Potpisala je i donorsku karticu koja će jednog dana, vjeruje, spasiti nečiji život. Sa velikim hrabrošću i sa velikom srećom u svojoj duši došla da doniram ostale organe da bih nekoga usrećila, da bi neko možda živio. Samo potpisivanje donorskih kartica nada je za pacijente sa dijalize, kojih je u Bosni i Hercegovini mnogo. U Bosni i Hercegovini imamo 3000 pacijenata koji se dijaliziraju, u federaciji 2000, u kantonu Sarajevo 320.
vjerujte da bi jedna trećina pacijenata mogla biti spašena. Svjetski dan bubrega se inače obilježava svakog drugog četvrtka u mjesecu martu, ali su organizatori današnjeg događaja odabrali nedjelju da bi se akciji mogao odazvati veći broj osoba. Nakon dvomjesečne ofanzive, turska vojska zauzela je većinski kurdski grad Afrin na sjeverozapadu Sirije. Enklavu koju vojska drži u obruču, stanovnici već danima masovno napuštaju. Prema kurdskim izvorima, u proteklih nekoliko dana grad je napustilo 150.000 ljudi. Rusi glasaju na predsjedničkim izborima na kojima se očekuje nadmoćna pobjeda Vladimira Putina. On je na biračkom mjestu u Moskvi rekao da će biti zadovoljan svakim rezultatom koji će mu omogućiti četvrti mandat. Siguran sam u program koji nudim zemlji, kazao je Putin nakon što je glasao u prostorijama Naučne akademije. Ankete pokazuju da Putin dobiva oko 70% glasova, što će mu omogućiti ostanak na vlasti do 2024. i potvrditi status prvog i najmoćnijeg čovjeka u Rusiji. Hiljada ljudi je evakuisano u zapadnoj regiji Viktorija na jugu Australije zbog požara koji se 25 km širi u širinu i ide dalje prema obalnim gradovima. Jak vjetar i vrućina potiču vatru koja prijeti i većim gradovima koji se nalaze 250 km zapadno od Melburna. Više od 300 vatrogasaca bori se sa vatrenom stihijom, no nekoliko manja već je izgorjelo. Za sada nema podataka o ljudskim žrtvama.